Lingvisti su tokom 20. veka utvrdili brojne činjenice o sanskritu i srodnosti europskih jezika, koje su modifikovali do tadašnje zaključke. A krajem veka došli do niza otkrića u suprotnosti sa teorijama o poreklu Indoevropljana iz stepskih prostora severoistočnog Kaspijskog jezera. Arheološki nalazi su tokom 20. veka utvrdili postojanje razvijenih civilizacija u Podunavlju tokom posljednjih desetak milenijuma. Logikom analize kontinuiteta se zaključuje da je antropološki slično stanovništvo moglo da postoji na tim prostorima i milenijumima unatrag, kao što antropološke studije ukazuju da su to Indoevropljani. Mediterana, početkom neolita, prethodili drugačiji narodi, čiji su tragovi ostali manje ili više očuvani, sa kojima je došlo do stapanja. Lingvistički istraživanja su postakla istraživače drugih profila da multidisciplinarno povežu analize arheologa i lingvista, što je dalo fantastične rezultate i otvorilo nove pravce istraživanja. Na osnovu toga nastala je u novije vrijeme takozvana lingvistička teorija kontinuiteta Indoevropljana, koja je krajem 20. veka obezbedila međunarodno priznati autoritet. Italijanski genetičar Luigi Luca Cavalli Sforza i engleski arheolog Colin Renfrew značajno su doprinijeli istraživanju porijekla Indoevropljana 80. godina proteklog veka, ukazavši na argumente za teoriju o neolitskoj revoluciji, odnosno o prelasku neolitskih lovaca iz Male Azije preko Bosfora i Dardanela. Tada je još uvijek kopneni most. Po završetku posljednjeg ledenog doba i nastanka poljoprivrede, čime počinje proces formiranja pranaroda u Podunavlju i na Helmu, njihov rad je još značajniji rezultat postigao inspirisanjem genetičara da provere ove činjenice, čime je nastala nova naučna disciplina paleoetnogenetika ili arheogenetika. Pod ovaj pojam se mogu svrstati brojni pripadnici srpske autohtonističke škole, čiji šire slovenske, a i autohtonističke škole i brojni savremeni spisi i srpski i slovenski autori. Modernu varijantu ove teorije uobličio italijanski lingvista Mario Alinelli u delu Mario Alinelli Original delle lingue della Europa Mulino 1996. u kome je stao iza teorije o podunavskom porijeklu Slovena. Detaljnije ovome je u Pešićevom radu u svetu savremene teorije kontinuiteta od strane 225. do 264. u zborniku Život i ljubav, o Vinčanskom pismu, štamparija Pešić i sinovi, Beograd 2002. Cavalli Sforza je napisao knjigu History Geography, Pantheon University Press, Picenton 1994. godine štampano.